Bermudski trokut, poznat kao groblje brodova, zagonetka nestalih aviona. Sada, duboko ispod njegovih tirkiznih voda, znanstvenici su pronašli nešto čudno. Desecima je Bermudski trokut smatran tvorcem mitova, mjestom gdje mašta ispunjava praznine ostavljene nedostajućim odgovorima. Bermudski trokut pokriva oko 500.000 kvadratnih milja Atlantskog oceana između Floride, Bermuda i Portorika. No kada su znanstvenici napokon proučili sam morski teren, ono što su zabilježili nije bila legenda. Bila je to nešto tiše, tamnije i mnogo teže za zanemariti. Gdje morsko dno guši. Kada su oceanografski timovi počeli uzimati uzorke i čistiti dijelove zapadnog atlantskog dna, uključujući područja koja se preklapaju s uobičajenim koordinatama Bermudskog trokuta, očekivali su poznati profil. Svijetli pijesak, bjelkasti mulj, odlomljeni komadi školjki, spora, uobičajena kiša materijala koja se taloži po većini dna otvorenog oceana. Umjesto toga izvukli su nešto potpuno drugo. Gusto, crno, kao katran sediment. Ne tamno smeđi, ne sivi, crni, ljepljivi, sitno zrnati i odmah neprijateljski za rukovanje. Laboratorijska analiza otkrila je da je ovaj materijal anoksičan. Potpuno je bio lišen kisika tijekom iznimno dugih razdoblja. Sediment je bio zasićen sulfidom vodika, metanom i metalnim sulfidima. Sam miris bio je neizdrživ. Sulfid vodika je isti plin koji miriše na trula jaja i postaje smrtonosan na visokim koncentracijama. Posade su izvijestile da su svježe izvađeni uzorci morali biti brzo izolirani, i radi sigurnosti i radi zaštite opreme od brze korozije. Ono što je šokiralo istraživače nije bila samo kemija, bila je to lokacija. Anoksični crni mulj obično nastaje u zatvorenim ili poluzatvorenim basenima, gdje je cirkulacija vode slaba i kisik se ne može nadoknaditi. Fjordovi, duboka unutarnja mora, zapadni Atlantik je suprotan. Ovo područje nalazi se ispod jednog od najenergičnijih strujnih sustava na planetu, gdje kisikom bogata voda stalno treba ispirati morsko dno. No ovdje to nije bilo tako. Kada bi čistači dna ili podmornice poremetile sediment, on se ponašao na način koji je uznemirio i iskusne posade. Nije se, kao uobičajeni pijesak, dizao ili raspršivao. Dizao se sporo i koherentno, tvoreći tamne, dimom nalik na oblake koji su se uzdizali kroz stupac vode. Na kameri nije više izgledao kao mulj, nego kao tekuća tama koja propušta u more. Na nekoliko ekspedicija instrumenti izloženi tim oblakom pokazivali su ubrzanu koroziju, smetnje u senzorima i privremeni gubitak signala. Morski život gotovo uopće nije bio prisutan. Tamo gdje je dominirao crni sediment, pojavile su se oštre biološke granice. Ribe i bentoske organizme jednostavno nisu prelazile na te površine. Dating je pokazao da su neki od tih slojeva ostali netaknuti desetine tisuća godina. Zapečaćeni, sačuvani, izolirani ispod oceana koji ih je trebala već davno izbrisati. Znanstvenici nisu pronašli čudovišta, pronašli su mjesta gdje se morsko dno ponaša poput zapečaćene grobnice, a kad se uznemiri, tama ne ostaje dolje. Kad ocean svijetli. Stoljećima su mornari bilježili noći kada je more izgledalo kao da svijetli od horizonta do horizonta. Ne u bljeskovima ili iskrama, nego kao stalan, ujednačen sjaj, kao da je sama voda osvjetljena iznutra. Ti su se izvještaji često odbacivali kao pretjerivanje ili mit, sve dok suvremeni sateliti nisu potvrdili kako je fenomen stvaran. Znanstvenici to sada nazivaju Mliječnim morem. Mliječne mora uzrokuju ogromne kolonije bioluminiscentnih bakterija, najčešće Vibrio harvei. Za razliku od planktona koji trepere kad ih se uznemiri, te bakterije emitiraju stalan svjetlosni sjaj kada dosegnu kritičnu gustoću. Satelitske snimke zabilježile su mliječna mora koja pokrivaju područja veća od cijelih zemalja, ponekad trajuću noćima pa čak i tjednima. Dok se većina potvrđenih slučajeva događa u Indijskom oceanu, slični su događaji zabilježeni i u Atlantskom oceanu, uključujući vode koje presjecaju glavne rute Bermudskog trokuta. Ono što je uznemirilo istraživače nije bila samo razmjera. Bio je to učinak.
Mornari koji su naišli na mliječna mora, razdvojeni stoljećima i kulturama, opisivali su isto iskustvo. Horizont je nestao. More je izgledalo ravno i čvrsto. Dojam dubine je nestao. Zvijezde su se reflektirale tako čisto da su se more i nebo stopili u jednu svjetleću ravninu. Voda više nije izgledala kao voda. Suvremene posade, opremljene GPS-om i instrumentima, izvijestile su o intenzivnoj dezorijentaciji unatoč tome što su intelektualno znale što promatraju. Ljudska percepcija ovisi o kontrastu. Kad kontrast nestane, mozak se bori da održi orijentaciju. Studije psihologije avijacije pokazuju da čak i obučeni piloti mogu izgubiti prostornu svijest u roku od nekoliko sekundi kad vizualni pokazatelji postanu ravni. Mliječna mora se ne najavljuju. Brodovi ih ulaze postupno. Sjaj se polako povećava sve do trenutka kada posade shvate da svijet oko njih više ne izgleda ispravno. Noću, na otvorenom oceanu, bez vidljive granice između mora i neba, navigacija postaje mentalna vježba protiv panike. Nije potrebno ništa nadnaravno. Sam ocean postaje optička zamka, brišući najosnovnije orijentire na kojima ljudi ovise da bi znali gdje su i u kojem pravcu treba ići. Ožiljci preveliki za vidjeti. Kad su znanstvenici počeli detaljnije kartirati dublje dijelove sjeverozapadnog Atlantika, primijetili su nešto što nije odgovaralo uobičajenim očekivanjima postepenih geoloških promjena. Ogromni, nepravilni ožiljci presjekli su kontinentalni nagib i zaronili u bezdan ravnica. Nisu to bila manja urušavanja ili lokalizirani odroni. To su bili tragovi masivnih podmorskih klizišta. Neki od tih ožiljaka protežu se stotinama kilometara. Volumen sedimenta pomaknut u jednom događaju može dosegnuti 1000 kubičnih kilometara, dovoljno materijala da premaši ukupnu godišnju dinamiku svih rijeka zemlje tijekom više godina. Ta klizišta događaju se kad slojevi sedimenta, koji su se polako nakupljali tisućama godina, iznenada popuste i uruše se. Ono što ih čini zastrašujućima jest način na koji se događaju. Podmorska klizišta mogu nastati bez jakih potresa koji bi se osjetili na kopnu. Ne ostavljaju nikakvo površinsko upozorenje. Nema vatre, nema eksplozije. Plovilo koje prolazi iznad takvog urušavanja neće dobiti nikakav signal da je nešto pošlo po zlu dok voda oko njega ne počne divlje reagirati. Za razliku od površinskih katastrofa, ti događaji brišu vlastite dokaze. More se pomiče, sediment se širi, sva olupina uhvaćena u klizištu je zakopana, raspršena ili odnesena. Nema polja olupina za kasnije pronalaženje, samo odsutnost. S površine izgleda kao da je nešto nestalo. Geološki dokazi sugeriraju da su se neka atlantska klizišta dogodila puno novije nego što su znanstvenici nekad vjerovali. Ne prije milijuna godina, nego prije 1000, ponekad i manje. Ta spoznaja nameće neugodan zaključak. Neki gubici na moru možda nikada neće biti objašnjeni, ne zato što uzrok nije poznat, nego zato što ništa prepoznatljivo nikada nije ostalo iza. Znanstvenici ovdje nisu pronašli olupine. Pronašli su dokaz da ocean može izbrisati brodove bez ostavljanja traga. Voda koja ne drži, brodovi. Ispod velikih područja atlantskog morskog dna leže golemi slojevi metanskih hidrata. Ove ledene strukture zarobljavaju metan unutar rešetke zaleđene vode, stabilizirane ogromnim pritiskom i niskim temperaturama. Dugi vremenski periodi oni ostaju zaključani na mjestu, nevidljivi i pasivni, ali stabilnost je uvjetovana. Kada se metanski hidrati poremete zbog promjena tlaka, temperature ili pomicanja sedimenta, mogu brzo osloboditi plin u stupac vode. Znanstvenici su izravno promatrali pojave metanskih plinova koji se dižu s morskog dna u nekoliko atlantskih regija. Ono što zabrinjava fizičare nije sam plin, već kako on mijenja ponašanje vode. Voda ispunjena rastućim mjehurićima plina gubi gustoću. Njena sposobnost pružanja uzgona naglo pada. U laboratorijskim eksperimentima i računalnim modelima plovila smještena iznad vode, zasićene plinom, nisu se prevrtala ili rušila, jednostavno su izgubila uzgon i potonula. Na kratko vrijeme more se ponaša manje kao voda, a više kao pjena.
Postoji važna granica koju znanstvenici ne prelaze. Nema potvrđenog slučaja potonuća broda uslijed oslobađanja metana u Bermudskom trokutu. Ta je razlika bitna, ali mehanizam je stvaran, ponovljiv i potvrđen fizikom. Polja metanskih hidrata postoje. Plinovi se javljaju. I pod pogrešnim uvjetima ocean može privremeno prestati djelovati kao čvrsta površina. Za plovilo koje je već opterećeno vremenom, strujama ili mehaničkim kvarom, takav gubitak uzgona mogao bi biti katastrofalan. Upozorenje bi bilo malo. Nema eksplozije, nema požara. Samo iznenadni pad onoga na što se brodovi najviše oslanjaju. Pretpostavka da ih voda uvijek može podupirati. Znanstvenici nisu dokazali da su ovdje brodovi potonuli zbog toga, ali su dokazali da more, pod pravim uvjetima, može u potpunosti zakažati. Lažu mirnoći. Čak i danas veliki dijelovi atlantskog morskog dna ostaju slabo kartirani. Ispod plovnih putova i zračnih ruta nalaze se podvodne planine, grebeni i strmine koje su otkrivene gotovo slučajno. Te skrivene strukture dramatično mijenjaju ponašanje oceana iznad njih, oblikujući morske struje, pojačavajući valove i prisiljavajući vodu na okomito kretanje na načine nevidljive s površine. Mirno more može biti varljivo. Podvodne planine mogu usmjeriti energiju prema gore, stvarajući nagle, strme valove bez oluja. One mogu izazvati nasilnu turbulenciju ispod plovila koja djeluju kao da putuju kroz stabilne uvjete. Piloti koji lete nisko iznad takvih područja mogu naletjeti na nagle poremećaje zraka uzrokovane složenim interakcijama između morskih struja i atmosfere iznad njih. Ono što to čini opasnim nije nasilje, već suptilnost. Često nema vizualnog upozorenja, nema tamnih oblaka, nema podizanja mora. Instrumenti se ponašaju normalno sve dok ne prestanu. Ljudska percepcija ispunjava prazninu, pretpostavljajući stabilnost ondje gdje je nema. Bermudski trokut ne zahtijeva izvanredne sile. Nalazi se iznad složene geologije, dinamičnih struja, nepotpunih karata i poznatih slabosti ljudske percepcije. Kad se ti elementi poklope, male pogreške brzo eskaliraju. Ocean ne mora biti živ da bi bio smrtonosan. Dovoljno je da bude neshvaćen. Bermudski trokut ne skriva tajne iz zle namjere. On ih polako otkriva u sedimentu, svjetlu i odsutnosti. Ono što su znanstvenici tamo pronašli nije mit ili prijetnja. To je podsjetnik da ocean ne objavljuje opasnost. On jednostavno čeka da ga krivo shvatimo.